Ali Hodžić, čućemo evo kako je to sve posmatrao danas šefu stručnog štaba, da tako kažemo VD šefu stručnog štaba Haris Alihodžić. Evo danas za vas važna utakmica, niste uspjeli savladati, danas izuzetno motivisani čel. Upravo tako, mislim da je prvo poluvrijeme bilo katastrofalno, neshvatljivo loše. U drugom poluvremenu je fudbalski klub Željezničar napravi par izmjena i došli smo do nekih pozicija za postizanje pogotka, čak bila je stativa, jedan poništen gol, nadamo se da je sudija opravdano poništio gol. Mislim da je sve u svemu kad se sabere, Čelik ipak zaslužen. Nije još uvijek sve izgubljeno, još uvijek Željezničar ima šanse za igranje u europskim takmičenjima naredne sezone. Pa ima, sigurno imamo još dva kola, nadamo se već dvije pobjede, da nam ti konkurent koji bude za izlazak u Europu, da će odigrati što se kaže nešto slabije i da ćemo mi, nadamo se, poslije zadnjeg kola uspjeti ostvariti cilj. Hvala je puno sreće. Hvala vam. Čuli smo i Harisa Alihodžića koji je danas, znamo, zbog suspenzije prvog šefa, prvog trenera fudbalskog kluba Željezničar Mulalića, predvodio ekipu Željezničara u ovom susretu protiv Čelika. Toliko za danas sa travnjaka Bilinog polja. Hvala Harun. Dok je govorio Haris Alihodžić, dogodilo se tu neka koškanja među igračima. Evo, vidjeli smo ovdje kako je golman Željezničara Vedran Kjosevski udario jednog od redara. Zapravo ovo je radnik sa stadiona Bilino polje i nakon toga je nastala gužva. Na sreću sve se brzo smirilo. A eto, čuli smo kako je Haris Alihodžić džentlmenski priznao da je Čelik zasluženo slavio u ovoj utakmici. Čelik koji je igrao zaista borbeno od prve do posljednje minute. Šta je sada odlučio Čujić? Izgleda da je neko dobio crveni karton od igrača Željezničara. Naravno, to je po pravilima moguće. Još nismo vidjeli da je pokazao neki karton Čujić, ali po reakciji igrača Željezničara čini se da će neko biti isključen po završetku susreta. Dosta nervoze kod gostujućih nogometaša koji se nisu baš mogli pomiriti sa ovim porazom. Bilo je svakakvih čarki, provokacija i grubosti na terenu tokom utakmice, ali sada ove scene zaista nisu bile potrebne nikome. Čujić odlazi sa svojim asistentima, smirit će se sve ovo, ostaće, neće niko dobiti kartone. Željezničar se mora pomiriti sa porazom koji je zaista bolan u teškom trenutku, ali kao što rekoh, bitka za Europu nije izgubljena. Željezničar će i dalje imati šanse u posljednja dva kola, iako su sada rivali odmakli. Sarajevo na 4 boda, Sarajevo koje je pobjedilo Mladost na Koševu sa 2-1, ima 57 bodova, Široki je sada na 4. poziciji, ima 55, Željezničar ostao na 53. Treba reći da je Zrinski zabilježio pobjedu i dalje ima 4 boda prednosti u odnosu na Slobodu koja je slavila na Piroti protiv Travnika i tako vezirsku ekipu poslala u niži rang takmičenja. Sada Edis Mulalić i Elvis Karić trebaju napustiti tribinu. Odmah se tu približila jedna grupa navijača Čelika. Ovo su sve naravno scene koje ne volimo baš gledati na našim nogometnim terenima, ali eto, ova utakmica je prouzrokovala da i dođe do ovih sukoba bez ikakve potrebe. Sada igrači Željezničara tu pritrčavaju da zaštite šefa stručnog štaba, zaista nevjerovatne scene na Bilinom polju. Nevjerovatne, zaista, sada dolaze i stolice.
Ovo se zaista rijetko moglo vidjeti na bosansko-hercegovačkim stadionima. Svega smo se nagledali, ali da vidimo jedan ovakav sukob igrača i navijača, to odavno nismo vidjeli, zapravo možda i nikada. Ali eto, opet se dobro sve završilo. Mulalić i Karić su uspješno izašli sa ove tribine. Niko nije povrijeđen, tako da nadamo se da je sve prošlo bez nekih posljedica, iako vidimo tamo Mulović se drži za lice, da li je dobio neki udarac, da li ga je pogodio jedan navijač nekim predmetom, to nismo baš najbolje vidjeli u onoj gužvi. Ali Hodžić, čućemo evo kako je to sve posmatrao danas šef stručnog štaba, da tako kažemo, VD šef stručnog štaba Haris Alihodžić. Evo, danas za vas važna utakmica, niste uspjeli savladati, danas izuzetno motivisani čel. Upravo tako, mislim da je prvo poluvrijeme bilo katastrofalno, neshvatljivo loše. U drugom poluvremenu je fudbalski klub Željezničar napravi par izmjena i došli smo do nekih pozicija za postizanje pogotka, čak bila je stativa, jedan poništen gol, nadamo se da je sudija opravdano poništio gol. Mislim da je sve u svemu, kad se sabere, Čelik ipak zaslužen. Nije još uvijek sve izgubljeno, još uvijek Željezničar ima šanse za igranje u evropskim takmičenjima naredne sezone. Pa ima, sigurno imamo još dva kola, nadamo se već dvije pobjede, da nam ti konkurent koji bude za izlazak u Evropu, da će odigrati, što se kaže, nešto slabije i da ćemo mi, nadamo se, poslije zadnjeg kola uspjeti ostvariti cilj. Hvala je puno sreće. Hvala je. Čuli smo i Harisa Alihodžića, koji je danas, znamo, zbog suspenzije. Sada odlučio Čujić. Izgleda da je neko dobio crveni karton od igrača Željezničara, naravno, to je po pravilima moguće. Još nismo vidjeli da je pokazao neki karton Čujić, ali po reakciji igrača Željezničara čini se da će neko biti isključen po završetku susreta. Dosta nervoze kod gostujućih nogometaša, koji se nisu baš mogli pomiriti sa ovim porazom. Bilo je svakakvih čarki, provokacija i grubosti na terenu tokom utakmice, ali sada ove scene zaista nisu bile potrebne nikome. Čujić odlazi sa svojim asistentima, smirit će se sve ovo, ostaće, neće niko dobiti kartone. Željezničar se mora pomiriti sa porazom koji je zaista... Prvog šefa, prvog trenera fudbalskog kluba Željezničar, Mulalića, predvodio ekipu Željezničara u ovom susretu protiv Čelika. Toliko za danas sa travnjaka Bilinog polja. Hvala Harune. Dok je govorio Haris Alihodžić, dogodilo se tu neka koškanja među igračima. Evo, vidjeli smo ovdje kako je golman Željezničara Vedran Kjosevski udario jednog od redara. Zapravo ovo je radnik sa stadiona Bilino polje. I nakon toga je nastala gužva. Na sreću sve se brzo smirilo. A eto, čuli smo kako je Haris Alihodžić džentlmenski priznao da je Čelik zasluženo slavio u ovoj utakmici. Čelik koji je igrao zaista borbeno od prve do posljednje minute. Šta je... Ovo su sve, naravno, scene koje ne volimo baš gledati na našim nogometnim terenima, ali eto, ova utakmica je prouzrokovala da i dođe do ovih sukoba bez ikakve potrebe. Sada igrači Željezničara tu pritrčavaju da zaštite šefa stručnog štaba, zaista nevjerovatne scene na Bilinom polju. Nevjerovatno, zaista, sada dolaze i stolice.
Ovo se zaista rijetko moglo vidjeti na bosansko-hercegovačkim stadionima. Svega smo se nagledali, ali zaista bolan u teškom trenutku, ali kao što rekoh, bitka za Evropu nije izgubljena. Željezničar će i dalje imati šanse u posljednja dva kola, iako su sada rivali odmakli Sarajevo na 4 boda. Sarajevo koje je pobjedilo Mladost na Košovu sa 2-1 ima 57 bodova. Široki je sada na 4. poziciji, ima 55. Željezničar ostao na 53. Treba reći da je Zrinski zabilježio pobjedu i dalje ima 4 boda prednosti u odnosu na Slobodu koja je slavila na Piroti protiv Travnika i tako vezirsku ekipu poslala u niži rang takmičenja. Sada Edis Mulalić i Elvis Karić trebaju napustiti tribinu. Odmah se tu približila jedna grupa navijača Čelika.